Košarkašice Kraljeva pobedile su Slogu Maja Consulting iz Požege rezultatom 67-55 u meču 10. kola Prve lige Srbije. Bila ovo 10. vezana pobjeda Malenih, do koje su došle odigravši dva različita poluvremena. U prvih 20 minuta izabranice Nikole Jovanovića su pregazile gošće, stekle velikih 19 poena prednosti i ništa nije upućivalo da će biti drugačije u nastavku. Ipak, jako slabo izdanje Kraljeva u drugih 20 minuta, očajan šut i veliki broj grešaka omogućuje Slogi da priđe na samo 5 poena za ostatka, 50-45. Tek tada su domaće shvatili da je đavo odneo šalu, zaigrale su bolju odbranu, serijom poena ponovo stekle velikih 14 razlike i na kraju rutinski meč privele kraju. U domaćem sastavu najzapaženije su bile Andrea Grace Izli sa 20 poena, Darija Nestorov koja je postigla 16 poena uz 10 asistencija, a kapiten Dragana Gobeljić imala double-double učinak 15 poena, 12 skokova uz 5 asistencija i 8 izgubljenih lopti. Kod Sloge Marina Karalić je postigla 16, a Jovana Jeremić 14 poena. Kraljevo je i dalje lider elitnog karavana sa 10 pobjeda, a u narednom kolu kojim se završava prvi deo prvenstva sledi gostovanje ekipi Vršca. Prvi put od 17. novembra košarkaši Sloge odigraće jedan zvaničan meč pred svojim navijačima. Srpski predstavnik u oba dva ligi u prethodna 4 susreta odigrana u gostima doživio 4 bolna poraza i priliku za iskupljenje imaće u dva vezana meča pred svojim navijačima. Prvi protivnik u redovnom 13. kolu Admiral Bet košarkaške lige Srbije biće ekipa subotičkog Spartaka povratnika na elitnu scenu. Utakmica Sloga Spartak na programu je u petak od 19.30.